Crveno upozorenje zbog visokih temperatura zraka i danas je na snazi i to za područje cijele Bosne i Hercegovine, osim u planinskim područjima. Ovako će biti sve do 16. augusta. Pozivamo vas na oprez. Kako se vi nosite s ovim vrućinama? Nikako. Najčešći je to odgovor koji smo dobili, a odgovor je to kog bismo i sami dali čim smo izašli na ulice grada. Sarajevo je u ova dva dana jako blizu obaranja historijskog rekorda iz davne 1946. godine, kada je izmjereno 40 stepeni. Moguće je da je danas baš taj dan, ali zato ćemo ipak morati sačekati službenu potvrdu. Rekordno ili ne, Sarajlije, čini se, znaju kojih savjeta se moraju pridržavati. Što više vode, čuvati se, ne izlagati se suncu. Što manje hodat napolje, sjediti u kući i pit nešto hladno. Tih savjeta se naročito treba držati u urbanim centrima. Tuzla, Mostar i Zenica su danas već u 12 sati mjerili 37 stepeni u hladovini. A najtopliji dio dana je u tom trenutku tek započeo. Ekstremno popodne uslijedilo je širom BiH, a provjerili smo i da li građani mogu pogoditi koji bosansko-hercegovački grad je ovih dana najtopliji. Ima i dva, tri, ima Sarajevo, Mostar, Banja Luka. Možda Mostar. Sarajevo, 38, a u Mostaru 37. Taj odgovor je iznenađujuće blizu tačnog odgovora, ali ubrzo smo naišli i na taj odgovor. Zenica. Zenica, grad čelika i grad temperature koja, čini se, želi sama od sebe da istopi taj čelik. Epitet najtopliji grad u Evropi je nešto što ćete često čuti za Zenicu tokom ovih ljetnih dana, a već dva dana zaredom Zenica obara rekord za najtopliji dan tokom augusta u ovom gradu. Trenutno taj rekord iznosi 42,6 stepeni. Ali zašto baš Zenica? Ima velike visoke peći, zato je. Oni griju baš onako ko sunce. Upravo tu leži i dio razloga. Gasovi iz industrijskih postrojenja redovno povise dnevnu temperaturu i za nekoliko stepeni, baš kao i urbana razvijenost Sarajevsko-Zeničke kotline, u kombinaciji, naravno, sa klimatskim promjenama. Nikada ovako nije bilo. Ovo samo u stvari pokazuje koliko se generalno klima promijenila i koliko se mi u stvari moramo prilagoditi klimi. Prilagodba nije jednostavna kada je vanjska temperatura viša od prosječne temperature ljudskog organizma. Tada čak i sa minimalnim aktivnostima može doći do hipertermije, odnosno povišene tjelesne temperature. Zbog toga je jedan od glavnih savjeta izbjegavati kretanje i fizičke aktivnosti u najtoplijem dijelu dana. U tom dijelu dana tijelo se pokušava ohladiti putem znojenja, zbog čega je neophodno redovno unositi dovoljnu količinu vode kako tijelo ne bi dehidriralo. Ukoliko obavljate fizičke aktivnosti, potrebno je češće odmarati u hladovini i piti pola litra do litar vode svakih sat vremena aktivnosti. Ovi savjeti bit će vam od koristi sve do kraja sedmice, dok će trajati najekstremniji dio toplotnog vala. S prvim danom naredne sedmice temperatura će već biti prihvatljivija u odnosu na ovu trenutnu, a dodatno osvježenje ponudit će i prve značajnije padavine koje se očekuju početkom iduće sedmice. Do tada ostaje nam da čekamo potvrde novih temperaturnih rekorda.